Grad Zrenjanin raspisao je konkurs za dodelu javnog zemljišta. Pravo učešća imaju škole, poljoprivredna stručna služba i ustanove za izvršenje zatvorskih sankcija. Škole imaju pravo do 100 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta, dok zatvor imaju pravo do 1000 hektara na dodelu na besplatno korišćenje. Takođe, po ovom javnom pozivu mogu se dodeliti i visokoobrazovnim ustanovama iz oblasti poljoprivrede do 1000 hektara. Znači, pravo učešće imaju sva lica koje se prijave, dostave potrebnu dokumentaciju do 31. oktobra tekuće godine. Osim ovog konkursa, grad je raspisao i konkurs za dodelu obradivog zemljišta. Tako je, znači, kao i svake godine, i ove godine gradska uprava raspisala javni poziv za dodelu zemljišta po pravu prečeg zakupa vlasnicima domaćih životinja i vlasnicima infrastrukture, to su sistemi za navodnjavanje, odvodnjavanje i objekata koji služe za poljoprivrednu proizvodnju. Ova lica moraju da se prijave stočari do 31. augusta nadležnoj veterinarskoj inspekciji za Srednjobanatski okrug, kako bi oni do 31. oktobra izašli na teren, popisali, napravili zapisnike i tako ti proizvođači ostvarili pravo da dobiju zemljište po pravu prečeg zakupa. U javnoj svojini grada nalazi se oko 500 hektara poljoprivrednog zemljišta, dok se u državnoj svojini nalazi oko 23.000 hektara. Pre nešto više od nedelju dana grad je sa bankama potpisao ugovor o subvencionisanju troškova za kratkoročne kredite. Zainteresovanih ima jako mnogo, kao i prethodnih godina, i ove godine je potpisan ugovor sa bankama. Tri banke su u pitanju, to je Banka Inteza, OTP banka i Direktna banka. Grad snosi kompletne troškove kamate, znači kamata je 0%, a sve ostale troškove su u skladu sa poslovnim politikama banke. Ukoliko pravna lica koja ispune uslove konkursa dostave kompletnu dokumentaciju na vreme i na kraju budu izabrana, na dodeljenoj parceli mogu saditi kulture po sopstvenom izboru. A prema rečima Stojana Kralja, najčešće se odlučuju za sadnju žita, ječma i kukuruza.